Bravo! Ecco, Draza! Da Luca! Dai sicuro, Luca!
Chleba, chleba. Chłopcze, lewo się weź, nie galo. Bravo. Ajmo, Bogi.
Kocka! Ajmo, Kocka! Thank you.
Yeah.
Oh!
Mira, mira, diz que é tom. Ai, letra. Estava quente, tipo, na grande, não comprar a mira. Né, tio, né, ti. Thank you.
Bravo! Jače, jače! Idi na Ajde,
Podio due down. Vai Frigi. Frigi. Thank you.
Izaću ovdje, Kićo, može ovdje izaći. Jovo i gole! Ja! Boš, Boškane! Boš, ovdje, ovdje, Boškane! Ovdje, ovdje! Gole! A zadnje mjesto! Bravo, Maci, gleda čestim. Zajedno. Meru! Ja neću malo da te zaštiti. Nemoj, nemoj, tako to je možda. Mane! Može, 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 može.
Thank you.
Thank you.